poštovani gledaoci, Oružane snage Bosne i Hercegovine su, na osnovu odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine, profesionalno i efikasno podigli privremeni šatorski kamp Lipa kod Bihaća za smještaj migranata. Time su još jednom potvrdile svoju misiju, pružanje pomoći civilnim strukturama, kada se god ukaže potreba za tim. Kamp Lipa posjetila i delegacija u kojoj su bili ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Podžić, načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine general pukovnik Senad Mašović, predstavnici Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine, Unsko-Sanskog kantona, međunarodnih organizacija i Evropske unije. Među dobitnicima zlatne plakete Oružanih snaga Bosne i Hercegovine je i Deminerski bataljon Brigade taktičke podrške, koji je dao veliki doprinos u humanom deminiranju širom Bosne i Hercegovine. Bili smo i u Centru za osnovnu obuku u Pazariću, gdje je u toku obuka 24. klase kandidata za vojnike Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Pratili smo i ceremoniju u kampu Butmir, na kojoj je izvršena primopredaja dužnosti komandanta EUFOR-a. Bili smo i u kasarni Kozara u Banja Luci, gdje je priređen prijem povodom pravoslavnog Božića. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 216. emisije TV serijala Naša snaga. Oružane snage Bosne i Hercegovine su, na osnovu odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine, postavile šatore u migrantskom kampu Lipa kod Bihaća za smještaj migranata. Time su još jednom pokazale sposobnost da, izvršavajući odluke vrhovnog komandanta predsjedništva Bosne i Hercegovine, profesionalno i efikasno djeluju kada je u pitanju pružanje pomoći onima kojima je ta pomoć neophodna. Zadatak je bio zahtjevan, radilo se do duboko u noć, ali je posao urađen na vrijeme. Oružane snage Bosne i Hercegovine u skladu sa svojom misijom pružaju podršku civilnim vlastima u rješavanju ove humanitarne krize na ovoj lokaciji. U toku noći, znači, naše jedinice oružanih snaga sa 8 lokacija od Livna, Zenice, Sarajeva, Banja Luke, Tuzle, Bijeljine, Kiseljaka, Orašja i Mahovljana su izvršile pripreme utovar šatora, utovar čebadi i vređa za spavanje. Jutros u 5 sati smo izvršili pokret ovdje prema ovoj lokaciji. U narednih par sati ćemo otpočeti sa postavljanjem šatora i pripremama uslova za smještaj migranata na ovoj lokaciji. Oružane snage su na raspolaganju narodu Bosne i Hercegovine, tako da nama je svaki novi zadatak je novi izazov, tako da bilo postavljanje novih šatora za migrante, bilo požar, bilo poplava, bilo šta, oružane snage su uvijek spremne da pomognu narodu Bosne i Hercegovine. Ukupno je angažovano oko 180 pripadnika oružanih snaga, 30 šatora, 700 čebadi i 300 vreća za spavanje. U suradnji sa lokalnom zajednicom, znači, mi ćemo čebad predati civilnoj zaštiti koja će izvršiti izdavanje po potrebi, a šatorsko naselje ćemo sami postaviti i predati krajnjem korisniku. Privremeni šatorski kamp posjetili su i ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Podžić, načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine general pukovnik Senad Mašović, ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić, predstavnici Unsko-Sanskog kantona, međunarodnih organizacija i delegacija Evropske unije. Zvaničnici su još jednom izrazili zahvalnost Oružanim snagama Bosne i Hercegovine za angažman i doprinos u rješavanju migrantske krize. Ja se prije svega zahvaljujem, danas ovdje su ministri Cikutić, ministar Podžić, general Mašović, najodgovorniji ljudi iz Slobodan Ujić iz službe za strance, i mislim da je to najbolji pokazatelj da je konačno država počela da preuzme, državni organ da se počela da preuzme stvari u svoje ruke, i to je ono što mene lično hrabri. Posebno zahvalom želim da uputim Oružanim snagama Bosne i Hercegovine koje su spremne uvijek kod svih situacija kada narod i građani Bosne i Hercegovine to od njih zahtijevaju. Mogu kazati da je to najbolji i najorganizovaniji dio i državnih struktura i društva Bosne i Hercegovine. Oni su tu kad najviše treba, kad je najteže i kad treba dati najorganizovaniji, najkvalitetniji doprinos, pokazati hrabrost i odgovornost i disciplinu
stručnu kompetentnost, ali nada sve i ljudsku vrijednost. I zahvalan sam što i ovaj put oružane snage pokazuju tu vrijednost i na taj način daju doprinos rješavanju ovog jednog i humanitarnog i sigurnosnog, ali i političkog pitanja. Oružane snage Bosne i Hercegovine su i ovoga puta pokazale odlučnost i spremnost da pomognu kada se od njih zatraži pomoć. A to će činiti i u buduće, jer je to njihov zadatak u miru, pružanje pomoći civilnim strukturama širom Bosne i Hercegovine. Na ceremoniji obilježavanja 1. decembra Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 15. godišnjice osnivanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine, uručene su i zlatne plakete jedinicama naših oružanih snaga za savjestan rad i doprinos razvoju oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Među dobitnicima ovog priznanja je i Deminerski bataljon Brigade taktičke podrške, koji u proteklim godinama ostvario izvanredne rezultate, prije svega u humanom deminiranju na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. Deminerski bataljon vrši operacije deminiranja i uništavanja neeksplodiranih ubojitih sredstava na teritoriji Bosne i Hercegovine, dakle, a sa ciljem osiguranja nesmetanog života i rada prije svega civilnog stanovništva u Bosni i Hercegovini i nesmetano izvršenje misije oružanih snaga na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Dakle, mi kao deminerska organizacija u Bosni i Hercegovini participiramo sa 30% kapaciteta i snaga, dakle, u vršenju protivminskih akcija i kao takvi smo akreditovani od strane BHMAK-a. Kroz tu akreditaciju, dakle, same aktivnosti protivminskih akcija koje su definisane svakako zakonom o deminiranju i odnosno standardno operativnim procedurama o deminiranju u Bosni i Hercegovini, mi protuminske akcije provodimo kroz niz aktivnosti, od kojih su dakle humanitarno deminiranje, upozoravanje na mine i obuke. Kada je u pitanju humanitarno deminiranje, dakle, ono se vrši kroz manuelno čišćenje, zatim mehaničku pripremu zemljišta i pregiranje, odnosno upotrebom pojeka, to jest pasa za otkrivanje eksploziva. Zatim upozoravanje na mine svakako vršimo na teritoriji Bosne i Hercegovine u saradnji sa BHMAK-om gdje im pružamo ispomoć u toj aktivnosti. Pored ove navedene dvije aktivnosti, dakle, uslov za izvršenje njih jesu, dakle, same obuke koje bataljon kao jedinica provodi intenzivno s težištem, dakle, nad obuke svog personala u toku zimske kampanje. Zatim, što se tiče daljnjih aktivnosti bataljona, dakle, do sada postignuti rezultati u operacijama humanitarnog deminiranja jesu, dakle, preko 13,5 miliona metara kvadratnih očišćenog prostora i pronađeni oko 13,5 hiljada mina i različitog gnusa. Ako uzmemo u obzir, dakle, samo da jedna ta mina predstavlja opasnost za jedno lice, a s obzirom na njihovu opasnost, odnosno njihovo dejstvo, da mogu ugroziti više lica, odnosno izazvati veće opasnosti, onda možemo zamisliti koji je to rezultat postignut. Bez obzira na limitirajuće aktivnosti zbog koronavirusa, demineri oružanih snaga Bosne i Hercegovine su i u prošloj godini ostvarili izvrsne rezultate, a svoj doprinos dali su i tokom pandemije, pružajući pomoć lokalnim zajednicama u dezinfekciji prostora i objekata. Naglasio bih svakako, unatoč svemu tome, da smo i ove godine postigli zavidne rezultate, gdje smo u toku realizacije plana za ovu godinu realizovali i očistili 2,5 miliona metara kvadratnih i pronašli i uništili preko 1800 komada mina i različitog gnusa. Ovdje je svakako važno napomenuti da pored ovog svega mi kao bataljon učestvujemo po naređenju i u operacijama podrške miru s jednim dijelom jedinica, zatim također imamo isto aktivnost na ispomoći civilnom stanovništvu u slučaju elementarnih drugih nepogoda. Uz sve ove rezultate, Deminerski bataljon Oružanih snaga Bosne i Hercegovine ostvario je i uspješnu saradnju sa BHMAK-om, EUFOR-om i drugim organizacijama i institucijama, čiji je krajnji rezultat bio uspješan proces deminiranja i edukacija stanovništva o opasnostima od mina. Dakle, pored svega navedenog, svakako ovdje je neizostavno da se ispomenu ostale organizacije sa kojima imamo saradnju u toku realizacije protuminske akcije. To su prvenstveno BHMAK kao krovna institucija, dakle, u Bosni i Hercegovini, koja nas akredituje kao sve deminerske organizacije u Bosni i Hercegovini i mi kao vladna organizacija također podležemo toj akreditaciji.
Zatim tu imamo svakako i snage EUFOR-a sa kojima intenzivno učestvujemo na određenim obukama, prezentacijama i u provođenju ove aktivnosti, malo čas što sam pomenuo, a koja se odnosi na upozoravanje na mine. U Centru za osnovnu obuku u Pazariću u toku je obuka 24. klase kandidata za vojnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U klasi je 135 polaznika, od kojih je 18 djevojaka. Obuka se provodi uz sve mjere zaštite od koronavirusa. Obuka u zimskom periodu za nas uvijek predstavlja izazov, jer smo ograničeni i usmjereni na realizaciju naših aktivnosti na terenu. Međutim, bez obzira na sva ova ograničenja, nastavni proces i obuka 24. klase kandidata na opciji za vojnike se realizuje po planu bez odstupanja. Kandidate za obuku za vojnike Oružanih snaga Bosne i Hercegovine dovela je ista želja, da časno nose uniformu, da napreduju u vojnoj službi i imaju sigurnu egzistenciju. Prijavio sam se iz razloga zato što volim ovaj posao, uniformu, volim oružje, ispunjava me to i ovo smatram da svako trebao da prođe vojnu obuku da osjeti malo kako je to. Očekujem, naravno, da ja završim fakultet, da napredujem, da dobijem stalan posao jer ne namjeravam da idem iz naše države, ovdje su mi svi, tako da mi je to cilj. Prije svega ja smatram da je ovaj poziv vojnika častan poziv. Privuklo me želja za napredovanjem i daljnjim doškolavanjem. Što se tiče vojne obuke, smatram da je jako poučna, jako dosta stvari se može tu naučiti. Smatram da bi svi trebali proći jednu vrstu ovog vida obuke, da se stvori radna navika, etika i tako. Opredijelilo me to što želim često da nosim uniformu, da predstavljam državu maksimalno koliko mogu i da pokažem da djevojka i žena u vojci može da parira svakom muškarcu jednako. Budućnost mi je ta također da se školujem koliko oružane snage nam nude, a nude nam mnogo, to znamo mi koji smo ovdje. Kandidati koji uspješno završe obuku poslije davanja svečane zakletve i potpisivanja ugovora za profesionalnu službu u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine bit će raspoređeni u jedinice na dalje usavršavanje i profesionalni rad u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. U kampu Butmir u Sarajevu upriličena je svečana ceremonija povodom primopredaje dužnosti komandanta EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. Novi komandant EUFOR-a je general major Aleksandar Placer, koji je na ovoj dužnosti zamijenio dosadašnjeg komandanta general majora Reinharda Trišaka. U svom obraćanju general major Trišak je izrazio zadovoljstvo ostvarenim rezultatima, uprkos izazovima i poteškoćama. Naglasio je važnost i uspješne saradnje koju je EUFOR realizovao sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine. It seems like yesterday that I took command of EUFOR, but actually 1.5 years have already passed. Despite the challenges, čini mi se kao da je bilo jučer kada sam preuzeo komandu na EUFOR-om, ali prošlo je cijelih godinu i od tada. Uprkos izazovima i teškoćama sa kojima smo se suočavali prošle godine, mi smo postigli naše ciljeve i ja sam imao privilegiju komandovati izvanrednim snagama koje se sastoje od vojnika iz 19 zemalja učesnica u misiji. Drago mi je što mogu reći da se na EUFOR još uvijek gleda kao faktor sigurnosti i vidljiv instrument trajne posvećenosti međunarodne zajednice i stabilnosti Bosne i Hercegovine. Nakon što sam preuzeo dužnost, moj cilj je bio pružiti podršku u provođenju sveobuhvatne strategije EU za Bosnu i Hercegovinu, osigurati sigurno i stabilno okruženje i nastaviti izvoditi kombinovanu i kolektivnu obuku i vježbe sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Na preskonferenciji govorio je i novi komandant EUFOR-a, general major Aleksandar Placer, koji je izrazio zadovoljstvo preuzimanjem dužnosti ističući važnost EUFOR-ove misije koja ima i stabilizirajući uticaj na region. It's a great honor for me to be appointed a commander of EUFOR operation Althea. Velika mi je čast što ću postati komandant EUFOR-a, operacija Althea, i preuzeti komandovanje najdugovječnijom vojnom operacijom pod okriljem zajedničke obrambene i sigurnosne politike EU i koja je jedina kopnena operacija Europske unije sa izvršnim mandatom. To predstavlja veliku odgovornost i zahvaljujem se operativnom komandantu operacije Althea, general pukovniku Udeu, što mi je poklonio povjerenje da predvodim snage u ovoj zemlji.
EUFOR je strateško sredstvo Europske unije koje ima stabilizirajući utjecaj na region. Ipak još mnogo toga ostaje za uraditi i unaprijed se radujem suočavanju sa izazovima i kompleksnim pitanjima koji me očekuju pri izvršavanju mandata koje nam je dalo Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija. Pod mojom komandom EUFOR će zadržati bliske veze sa institucijama u Bosni i Hercegovini koje pružaju sigurnost, a naročito sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine, sve kako bi se osiguralo sigurno i stabilno okruženje za sviju. Novinarima se obratio i operativni komandant Evropske unije za operaciju Altea, general pukovnik Brice Ude. Your country is at peace. U vašoj zemlji vlada mir i ta činjenica sama po sebi predstavlja neprocjenjivo bogatstvo, apsolutno neprocjenjivo bogatstvo. Ja sam bio ranije u svojom karijeri dva puta raspoređen na misije u trajanju 6 mjeseci u vašoj zemlji, prvi put 1992. godine, drugi put 1995. godine kada sam bio mladi kapetan. Ja sam tada vidio vrlo teške situacije, vidio sam grozne stvari i zaista sam neizmjerno sretan što je danas to više nije tako u vašoj zemlji. Zato je meni kao operativnom komandantu od najveće važnosti podržati vaše vlasti, podržati vaše oružane snage i ostale institucije u održavanju tog mira. Svečanoj ceremoniji u kampu Butmir prisustvovali su domaći i međunarodni zvaničnici. Modernizacija lokacije i skladišta krupa Oružanih snaga Bosne i Hercegovine svakako se može smatrati i važnim projektom sa aspekta bezbjednosti. Ovaj projekt, kao i mnogi drugi, naišao je i na podršku međunarodnih organizacija i prijateljskih zemalja. Nalazimo se na lokaciji skladišta municije Krupa kod Hadžića. Na ovoj lokaciji u proteklom periodu uz pomoć međunarodnih organizacija i donatora urađeni su ogromni infrastrukturni zahvati gdje je lokacija dovedena na jedan nivo koji zadovoljava sve potrebne standarde na evropskom, odnosno NATO standardu. Na ovoj lokaciji renovirani su svi objekti u kojima se skladišti municija, izvršena je zamjena kompletne ograde, uveden je sistem video nadzora i alarma protipožarnih, protiprovalnih u svim skladištima i objektima gdje se nalazi smještena municija. Osim ovoga, na lokacijama se modernizuju i stražarnice, putne komunikacije na lokacijama. Tako je u Tromu u Doboju već modernizovan i opremljen objekt za stražu, a slična aktivnost je i na lokaciji skladišta Krupa. U toku su znači završni radovi na rekonstrukciji objekta u koji je smještena straža, te rekonstrukcije objekta u kojem boravi personal koji se brine o održavanju i čuvanju ove municije. Iza mene se vide i završni radovi na prijavnici i u narednih 7 do 10 dana ti svi radovi će biti završeni i straža, odnosno personal koji boravi na ovoj lokaciji će imati daleko savremenije i bolje uslove za svoj život i rad. U narednom periodu će se završiti i renoviranje unutrašnjih putnih komunikacija. Trenutno se vrše pripremni radovi, a na proljeće je planirano da se ti putni pravci i asfaltiraju. Ovi projekti su u funkciji kako bezbjednosti ljudi i objekata, tako isto i u poboljšanju uslova rada i života personala na ovim i drugim lokacijama, na kojima su projekti već završeni. U kasarni Kozara u Banja Luci upriličen je tradicionalni božićni prijem, kojeg su u povodom najvećeg praznika Božića organizovali komanda 6. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Kancelarija pravoslavnog dušebrižništva Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Svečanom prijemu prisustvovao je i Radovan Višković, predsjednik Vlade Republike Srpske, penzionisani generali, generali Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, predstavnici Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, komandi i jedinica Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Na svečanosti se prisutnim uz čestitke i najljepše želje povodom Božića obratio u ulozi domaćina zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine Mirko Okolić. Svima vama još jedan put, kao i pripadnicima Ministarstva odbrane i oružanih snaga, krenuvši od najnižeg dole civilnog lica, vojnika, podoficira, oficira, generala i svih ostalih, još jedan put želim svaku sreću, radost, mir i blagostanje u ovoj godini i da ona bude bolja od prošle godine i da ka tome stremimo. Mir Boži, Hristos se rodi. Danas smo ovdje da proslavimo i Božić
u okvir oružanih snaga Bosne i Hercegovine. I to je više nego značajno, sama ta činjenica da se Božić može da proslavlja u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, i to je na neki način i priznanje naše ravnopravnosti u okviru Bosne i Hercegovine, a i potvrda Dejtonskog mirovnog sporazuma. Prijem u povodom pravoslavnog Božića u kasarni Kozara u Banja Luci prethodila je sveta arhijerejska liturgija u crkvi svetih novomučenika Jasenovačkih, koju je predvodio episkop Bihačko-Petrovački Sergije. Među pripadnicima i pripadnicama oružanih snaga Bosne i Hercegovine veliki je broj onih čiji je san bio nositi časnu uniformu naših oružanih snaga. Stupanjem u redove oružanih snaga Bosne i Hercegovine oni su taj san ostvarili i primjer su kako se, ako se želi, može doći do životnog cilja, u njihovom slučaju do pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Pripadnik sam oružanih snaga od formiranja samih oružanih snaga. Igrom slučaja sam dospio u inženjerijski vojnu gdje sam ostvario neki svoj lični cilj da između ostalog pomažem u civilnim strukturama, što je naša jedna od glavnih misija inženjerijske bojne. Drago mi je vidjeti zadovoljne pripadnike civilnih struktura kad odradimo neki posao, probijemo put, izgradimo most, očistimo korito rijeke i tako dalje. Na primjer, prije nekih mjesec dana smo završili teren u Dobreticima, koje to je jedna veoma mala i siromašna općina. Uradili smo dosta toga, mada je korona i tu doprinijela da se radovi krenu sa zakašnjenjem, pa sama konfiguracija terena i vremenski uvjeti nisu dozvolili da se radovi privedu u kraju. Međutim, urađeno je prosjecanje nekih 12,5 km, što postojeći, što novih puteva na cijeloj općini, s tim da će se na proljeće, kad se ukažu uvjeti, nastaviti sa nasipanjem. Nije izvršeno nasipanje i zatezanje i valjanje puteva. Urađeno je, znači, 12,5 km, nekih 260 motosati, što proizilazi neki 1100 čovjek časova na tom terenu. Zato bih svakom mladom čovjeku preporučio da se prijavi oružane snage Bosne i Hercegovine, gdje će imati mogućnost i napredovanja i stvaranja egzistencije do samoga sebe.